U plavoj sali Doma kulture u Ivanjici danas su svečano potpisani ugovori sa poljoprivrednim proizvođačima koji su na konkursu opštinske uprave odeljenja za poljoprivredu po subvencionisanim uslovima dobili po 10 kvalitetnih priplodnih grla ovaca. Ovo pravo steklo je 88 nosilaca poljoprivrednih gazdinstava iz svih krajeva Ivanjičke opštine, pa je na njihovim imanjima od letos novih 880 umatičenih grla sjeničke ovce. Moj muž je to izašao konkurs i on je konkurisao i igrom slučaja dobio. I šta planirate sa ovim? Pa proširenje stočarstva. Vidjet ćemo sve kako bude išlo i to je to. Nemate iskustva? Pa nemamo baš. Lepo je to od opštine, to je veliki gest, sada vidjet ćemo. Pravo na korišćenje sredstava pod uslovima utvrđenim pomenutim konkursom imala su fizička lica, nosioci registrovanih komercijalnih poljoprivrednih gazdinstava u aktivnom statusu, koji su pre isteka poziva Odeljenja za poljoprivredu nabavili po 10 grla kvalitetnih priplodnih ovaca starosti do 7 meseci. Najbolje rangiranim opština Ivanjica je iz svog budžeta vratila 80% uloženih sredstava u kupovinu, odnosno po 120.000 dinara po gazdinstvu. Za ove namene iz lokalnog budžeta izdvojeno je 10 miliona 560 hiljada dinara. Ovo je još jedna u nizu subvencija koje opština, što u sopstvenoj režiji, znači što u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, Vladi Republike Srbije, dijeli subvencije poljoprivrednim proizvođačima. Vi ste danas potpisnici ugovora i svako od vas je dobio, znači, po 10 kvalitetnih grla stoke, odnosno ovaca, u vrednosti, finansijskoj vrednosti od po 120.000 dinara. Zato vas molim da zaista ozbiljno shvatite ovo danas što ste dobili, da vodite računa o svemu tome i da ispoštujete, znači, sve ugovorne obaveze koje tamo stoje. A mi ćemo se truditi da i dalje pospešujemo, znači, poljoprivrednu proizvodnju i da maksimalno izlazimo u susret, znači, na svaki mogući način, sve ono što je u našoj moći i sopstvenog budžeta koji nije prevelik, ali sve ono od mnogo novca smo dobili od države Srbije, odnosno Vlade Republike Srbije. Molim da ispoštujete ugovorne obaveze koji su ovim ugovorom predviđene. Hvala lepo. Cilj subvencionisane nabavke umatičenih jagnjadi je da se umnoži stočni fond, a poljoprivrednicima omogući lakši početak uzgoja ili povećanje stada. Novi vlasnici ovaca već od naredne godine stiču pravo subvencije države za ovu vrstu sitne stoke u iznosu od po 7.000 dinara po grlu.